Đurđev, Rusija će zabraniti izvoz nafte i derivata ili će se suočiti sa protestima poljoprivrednika. Poslanik i predsjednik Srpske lige Aleksandar Đurđev izjavio je da bi nemiri poljoprivrednika možda mogli bi da postanu stvarnost u Rusiji ako Ministarstvo energetike ne počne da nameće kvote za izvoz dizela iz zemlje. On kaže da je posljednjih meseci prerada nafte u ruskim rafinerijama u problemu. U februaru 2022. ruska naftna industrija je prerađivala 5,8 miliona barela dnevno, a u februaru 2024. samo 5,2 miliona barela. Razlog je, kako kaže Đurđev, kvar u rafineriji u Nižnjem Novgorodu i nemogućnost da se brzo vrati u rad zbog sankcija na uvoz petrohemijske opreme u Rusiju. Rafinerija Rjazanj, Volgograd, Afipski, Ilski i Tuap se ne rade punim kapacitetom ili uopšte ne rade, uključujući i zbog napada ukrajinskih dronova. Uprkos nesrećama, postojeći kapacitet rafinerije je više nego dovoljan da zadovolji domaće potrebe za gorivom. Međutim, paralelno se odvija i druga priča. Indija je praktično prestala da snabdeva Evropu gorivom zbog blokade Crvenog mora od strane Huta. Prevoz naftnih derivata širom Afrike pokazao se dugim i skupim. Kao rezultat toga za evropske zemlje je blokiran drugi najvažniji kanal za snabdevanje gotovim naftnim derivatima posle ruskog, rekao je Đurđev. Evropske rafinerije već duže vreme ne mogu da zadovolje celokupnu potražnju za gorivom, a po efikasnosti su mnogo inferiornije od ruskih, a da ne govorimo o američkim, indijskim i kineskim rafinerijama, smatra predsjednik Srpske lige. Istovremeno nema izgleda za obnavljanje isporuka goriva iz Indije. Prema statistikama, indijske rafinerije su sve svoje viškove locirali u najvećem čvorištu goriva u Singapuru. Nema izgleda za deblokadu Crvenog mora. Aktivnost Huta raste na pozadini demonstrativne bespomoćnosti flote zemalja NATO-a i savezničkih zemalja. Odnosno, sukob će ovde trajati mesecima, ako ne i godinama. Pored toga, krucijalno je da li će ruske železnice da preuzmu posebnu kontrolu nad transportom goriva i materijala za poljoprivrednike, ocenio je Đurđev. Ne tako davno, čelnici velikih naftnih kompanija uputili su pismo potpredsedniku vlade Aleksandru Novaku žaleći se na probleme sa dostupnošću cisterni. Tokom protekle 2 godine zabeležen je očigledan nedostatak cisterni, a prošlogodišnja kriza sa gorivom ukazuje da ruske železnice imaju dosta problema sa organizacijom logistike goriva, rekao je Đurđev. Prema njegovim rečima, Evropa bi mogla da se suoči sa nedostatkom gotovog goriva bez snabdevanja iz Indije. Sada zalihe i činjenica da sezona još nije počela spašavaju stvar, ali predstoji sezona setve, zatim tradicionalni letnji vrhunac potrošnje povezan sa rastom turizma i intenziviranjem gradnje, a ovde bi moglo da zablista tržište benzina, dizela i kerozina i zalihe više neće pokrivati potražnju. Kriza sa gorivom u EU. Kako kaže, o tome se uopšte ne govori u medijima, uključujući i zapadne. Šta više, posljednjih meseci ovo nije prva kriza sa gorivom u Evropskoj uniji. U septembru prošle godine cene gotovog goriva u evropskim lukama su naglo porasli, kao i marža prerade nafte, dostigavši $50 po barelu u odnosu na $20–25. Zemlje EU suočene sa nestašicom uključile su režim usisivača goriva. Rad ovog usisivača, uprkos embargu na ruske naftne derivate od strane EU i odbijanju ruskih vlasti da isporučuju naftne derivate zemljama koje su se pridružile sankcijama, je prošle jeseni odmah osetilo rusko domaće tržište. Cene benzina i dizela su naglo porasle. Ministarstvo energetike je trebalo da uvede ograničenja na izvoz goriva, normalizacija ruskog tržišta goriva trajala je nekoliko nedelja. Razlog je taj što su ruski naftni radnici naučili da koriste tursku snalažljivost koristeći ovu zemlju kao trgovinsko i finansijsko središte za prodaju nafte i naftnih derivata. Danas je Turska 3. zemlja uvoznica posle Kine i Indije. A za razliku od njih, turski trgovci naftom radije trguju gotovim gorivom, reeksportujući ga u EU. Tako su za 2 nedelje cene benzina porasle za 14%. Dizel gorivo je za 2 nedelje poskupelo za 11%. Pitanje je da li će Ministarstvo industrije i trgovine, Ministarstvo energetike, Ministarstvo poljoprivrede i organi izvršne vlasti u regionima da prate cene naftnih derivata i đubriva uoči setve. Uoči setvene sezone, koja će u Evropi početi ranije nego u Rusiji, ne bi valjalo da ruski poljoprivrednici budu šokirani cenama dizela i prateći svoje evropske kolege počnu da organizuju glasne nerede ili da budu mirni i tihi, ali da masovno bankrotiraju. Sada je na potezu vlada Ruske federacije i njena je odluka da li će da ograniči izvoz gotovog goriva iz Rusije, zaključio je Đurđev. Izvor: Euronews.